Uy. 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 Gde je malo ovakvu telku? Ufat je za uho. Gde je pomiluj malo telku? Nećeš. Uj. Uj. Mamo. Uj. Uj. Češ mamo? Hajde daj ruku. Eno telke, kave. Eno je. Što nam kože telka? Kože. Fola. Što? Fola. Evo telka piša. Idi, ufati malo telku. Češ ići s babom? Hamo ja ti malo da igri. Češ da poljubiš telku? Ne. Nećeš. Evo vam kava spava. Ustani kava! Ne. Hajde ustani, evo došao im ovdje. Bude moremelo! Ustani kava! Kava! Ustani! Evo mali kavi. Babu. Kavu. Babu. Kavu. Babu. Idi god stani kod tijelke, te pa malo snimaj.